Put oslobođenja, put povjerenja. Općinski sud u Sarajevu zabranio je štrajk ljekara koji je počeo 5. septembra jer nije najavljen niti organizovan po zakonu, kažu. Sud je odlučio po tužbi javne ustanove Dom zdravlja Sarajevo, Opće bolnice Abdulah Nakaš te Ministarstva zdravstva i vlade kantona Sarajevo. Odmah nakon ove odluke oglasio se i Sindikat doktora medicine i stomatologije kantona Sarajevo. Kažu, štrajk se nastavlja i ide do pravomoćnosti presude, odnosno do konačnog završetka sudskog postupka ili do dogovora sa vladom kantona Sarajeva. A proteklih 9 dana građani su bili bez potpune zdravstvene usluge jer su ljekari primali samo hitne slučajeve. Evo što kažu o štrajku ljekara i odluci suda o zabrani štrajka. Možda je trebalo malo naći mjesta i za djecu, jer imam slučaj u firmi da djeca znači nisu mogla pohađati obdanište, odnosno boraviti u obdaništu zbog situacije u kojoj su roditelji došli, nisu mogli dobiti ljekarska uvjerenja. Čini mi se da deceniju i više oni nisu imali povećanje plaće. Opravdavam, taj njihov potez u svakom pogledu. Opravdavam, jer oni su ipak ljekari, oni liječe ljude, ali nisu zadovoljni svojim platama, plate su i male, dok naši političari imaju plate, ali ništa ne radi. I ljekari, iako su ljekari, pretjerali su. Ja recimo čekam već 10 dana na jednu običnu uputnicu. Ne mogu je dobiti.